Programi rada Kragujevačkih ustanova kulture za prva tri meseca ove godine bili su na dnevnom redu 51. sednice privremenog organa grada Kragujevca. Predstavnici ovih ustanova govorili su o aktivnostima koje će biti realizovane u periodu od januara do marta. Akcenat je naravno na pre svega procesu digitalizacije, s obzirom na to da se Istorijski arhiv Šumadije u prethodnoj godini uključio u jedinstveni informacioni sistem Arhis. Takođe, početkom godine se očekuje i uključivanje u elektronske pisarnice. Što se tiče programskih aktivnosti, Istorijski arhiv Šumadije će kao i do sada obeležavati značajne datume, dakle Dan državnosti i Dan žena. Takođe, u saradnji sa kulturno-obrazovnim institucijama imaćemo brojne radionice, kao što smo imali i do sada. Usvojeni su i finansijski planovi ovih ustanova za prva tri meseca 2024. koji se odnose na privremeno finansiranje, s obzirom na to da gradom upravlja privremeni organ koji će taj posao obavljati do konstituisanja lokalnog parlamenta, izbora nove gradske vlasti i usvajanja budžeta za ovu godinu. Ono što je bitno jeste da smo jednoglasno usvojili sve odluke vezano za finansiranje ustanova i pravnih lica čiji je osnivač grad Kragujevac, što će svakako omogućiti njihovo neometano funkcionisanje dok ne dođe do konstituisanja skupštine i izbora izvršnih organa grada Kragujevca. Na sednici je data i saglasnost na godišnje programe poslovanja javnog komunalnog preduzeća Niskogradnja i javnog preduzeća Urbanizam za 2024.